Načelnica zajedničkog koordinacionog prescentra odbrambenih snaga Juga Ukrajine Natalija Gumenjuk upozorila je Ukrajince da je Rusija prebacila u Crno more brod nosač krstarećih raketa Kalibar, što bi moglo da znači masovni vazdušni napad u najskorije vreme. Povećava se grupa brodova u Crnom moru, ima ih 11, a među njima su i nosači raketa, opremljeni su raketama, to su dva nadvodna i jedan podvodni nosač. Ukupna salva dostiže 20 raketa, rekla je Gumenjuk, napominjući da je to signal za novi vazdušni napad. Ona je nagovestila da bi sledeći ruski napad mogao da se dogodi oko praznika. Podsjetimo, ukrajinski mediji javili su da je ruski brod sposoban da nosi krstareće rakete Kalibar juče ušao u Crno more. Ukupno 9 neprijateljskih brodova nalazi se na borbenom dežurstvu u Crnom moru. Također je poznato da se 2 ruska ratna broda nalaze u Azovskom moru, izvestila je agencija Union. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski 23. decembra upozorio je da bi ruske trupe mogle da pokrenu nove raketne udare na Ukrajinu tokom božićnih i novogodišnjih praznika.